vodeći se jednim postulatom, a to je 1.7.2013. godine i liberalizacija tržišta željezničkih usluga, u jednostavnom rječnikom rečeno mogućnost da različiti operateri koriste HŽ infrastrukturu u Republici Hrvatskoj. Dakle, neću reći da je 5 do 12, nego je već i 12.5 za završetak procesa restrukturiranja Hrvatskih željeznica, kako bi Hrvatske željeznice, to jest poduzeće unutar Hrvatskih željeznica, posebno HŽ Putnički i HŽ Cargo, bili osnaženi i spremno dočekali tržišnu utakmicu za 1.7.2013. godine. Sam program restrukturiranja, što ja pokušavam maksimalno uvijek naglašavati, ne uključuje i nije jedini cilj zbrinjavanja viška zaposlenih, preko koji će se svakako dogoditi. Dogodit će se na 3 načina. Dogodit će se putem IBRD-ovog i kredita Svjetske banke, dakle za otpremnine, dogodit će se prirodnim odljevom i dogodit će se zbrinjavanje viška zaposlenih kroz željeznički fond. No ono što je važno, program restrukturiranja osigurava i novi investicijski zamašaj. Osigurava i nabavu novih elektromotornih vlakova za prigradski promet, što je ponovo važno vodeći sa onom prvom rečenicom, a to je stvaranje konkurentnog prijevoznika, dakle HŽ Putničkog, a isto tako vodeći se modernizacijom vagona za daljinski promet. To je najinvesticijski zamašaj. I ono što očekujem i što sukladno zadanim rokovima pratim, dakle kroz resorne pomoćnike, a isto tako i kroz HŽ Holding, je i najveća mogućnost, a i najveća obveza je pred HŽ infrastrukturom. Infrastruktura, to jest pruge, nalaze se na europskim koridorima koji su dostupni, koji su prihvatljivi za sufinanciranje od strane Europskog fonda za regionalni razvoj, dakle danom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Tako da HŽ infrastruktura većinu infrastrukture zapravo može i osigurati sufinanciranjem, dakle od strane Europskog fonda za regionalni razvoj, što za sada i djelomično, da tako kažemo, radi, dakle kroz IPA programe koji su već neki bili i isfinancirani u Republici Hrvatskoj. Želim reći koji je bio temeljni razlog zašto smo uopće pristupili izradi programa restrukturiranja HŽ Putničkog prijevoza. Prvenstveno smo htjeli stvoriti financijski održiv sustav. Da bi stvorili financijski održiv sustav, to bi mogli postići na sljedeći način. Dakle, mi želimo stvoriti integralni proces pružanja usluge koji će nam omogućiti da potpuno vladamo tehnološkim procesom i da budemo u stanju oplemeniti usluge. Zbog toga su nam bitni uz sami HŽ Putnički prijevoz, dakle i vuča vlakova, isto tako i dijelovi Croatia Express koji bi bili naša produžena ruka na tržištu kao kanal prodaje. Strategija je naš način promišljanja, znači kako od onoga što želimo napraviti ono što možemo. Znači, smanjit ćemo, racionalizirat ćemo kolodvore koje nam produciraju troškove. Uvodimo nove transportne tehnologije, sve koje su u svijetu poznate, mi za njih znamo i naravno da ćemo ih ugrađivati. Postavit ćemo se kao logističar, znači da ćemo i šire usluge, od skladištenja, pretovara itd. Koristimo znanje, informacije, moderne tehnologije, upravljamo rizicima neznanja, borimo se protiv toga i orijentirani smo prema kupcu. Znači, to je ono što ćemo jako ozbiljno raditi. Da počnemo sa strateškim ciljevima za razdoblje, znači do 2016. kako smo ih mi predvidjeli. Prije svega želimo ostvariti brzinu od 160 do 200 km/h na novim i obnovljenim prugama predloženim za TNT. To su prije svega, znači riječ je o koridorima. Drugi cilj nam je ostvariti brzinu
donosite program restrukturiranja Hrvatskih željeznica, a nije poznat dokument koji govori o prometnoj politici, odnosno nema prometne strategije Republike Hrvatske za razdoblje za koje restrukturirate željeznice. Kako ste se usudili na taj korak? Kako sam se? Usudili učiniti taj korak bez strategije? Pa, postoji jedna postojeća strategija, ali istina je da će ovo ministarstvo, dakle, još do ljeta raspisati natječaj za izradu nove strategije za novo mandatno razdoblje, ali procese restrukturiranja i prometne strategije zapravo nisu toliko povezane. Dakle, nama je ključni datum podanja 1.7.2013. liberalizacija željezničkog tržišta. Dakle, ovo se radi o restrukturiranju društva. Dakle, prometna strategija govori o mrežama. Mreže su 95% slučajeva zadane. Zašto? Ponavljam, Hrvatska ulazi u 1.7.2013. u Europsku uniju. Dakle, postoje takozvane core mreže, postoje takozvani TEN koridori. Što se tiče željeznice, dakle, ta mreža je zadana. Ona je zadana kroz koridor 5, zadana je kroz koridor 10. Ono za što se sada mi kao ministarstvo, reći ću, borimo, zalažemo u pregovorima sa našim prijateljskim zemljama, da jedan dio koji se sada ne nalazi u mreži 10A, dakle to je pruga koja bi trebala ići od Zagreba na Maribor, dakle kasnije Štajerska, uđe u europsku mrežu. Dakle, što će biti opet sukladno strategiji. Dakle, jedna stvar koja je ovdje prezentirana, a to je restrukturiranje društva, kaže holdinga nema veze sa prometnom strategijom, zato jer su mreže zadane. Ako to prihvatimo kao činjenicu, postoji za 2 godine, nije to činjenica, ako hoćete za 2 godine, hoćete za 2 godine povući konsekvence sa nedobro učinjenim restrukturiranjem? A zašto je bilo nedobro učinjeno restrukturiranje? Zato što nije biti u skladu sa prometnom politikom, odnosno sa strategijom. Kakva veze ima prometna strategija sa restrukturiranjem društva? Pa ima to... Zadnje pitanje, neću ulaziti samo u raspravu, to nema veze jedno s drugim. Ovo je restrukturiranje poduzeća koje ima 17.482 zaposlena. Sada. Dakle, nama je cilj da bude efikasnije, da bude racionalnije, da bude bolje. I da može od 1.7.2014. najnormalnije funkcionirati, ajmo reći laički bojim prugama po kojima je sada funkcionira. Koje moraju biti operabilnije, dakle moraju biti brže, vlakovi se moraju brže voziti, kargo mora biti efikasniji. Dakle, to apsolutno nema veze sa prometnom strategijom. Ovo je restrukturiranje poduzeća. Cijela priča je bazirana na izrazito paušalnim, odnosno vrlo je nepripremljena da bi se u javnost s njom uopće izašlo. Treba postojati strategija da bi se provodilo restrukturiranje. Ovdje je samo golo otpuštanje i oni žele otpustiti i to je osnovna namjera. Mi to sigurno nećemo sa sindikalne strane pratiti iz krštenih ruku. Najnormalnije je postalo da svaki vlak kasni pola sata. Da, pravo ste. Ako može, evo odmah na početku, znači kad je riječ o liniji do Splita, tu će biti vrlo teško napraviti pomake. Ono što ćemo mi prvo raditi, to će biti radovi na elektrifikaciji pruge za Dalmaciju. Znači to je onaj najozbiljniji pomak koji može i povećati brzinu, odnosno smanjiti vrijeme putovanja, a s druge strane smanjiti troškove našim operaterima na toj pruzi i to je maksimum što mi možemo napraviti bez da se grade nove dionice te pruge. Dakle, na neki način to je uobičajeno da noćni vlakovi putuju malo duže iz jednostavnog razloga. Ako to skratimo na 6 sati, polasti iz Zagreba su 21-22, bilo bi malo nelogično da dolazimo u Split oko 3 sata ujutro. Dakle, to je uobičajena praksa svugdje. Mene puno više brinu dnevni vlakovi, iskreno. A kada je u pitanju online prodaja, naravno da radimo jedan od ključnih stvari u postizanju konkurentnosti na tržištu je upravo ono što sam spomenuo, i treći segment je upravo približavanje putnicima, dostupnost naše usluge, dakle online prodaja, dakle kanali prodaje kao i cjelokupni sustav za prodaju karata, koji nam je jedan od strateških ciljeva u sljedeće 2 godine učiniti potpuno ga informatizirati. Dakle, nećete do kraja ove turističke sezone, kad će se dio turista voziti i vlakovima, nećete do kraja ove sezone uvesti online prodaju karata? Ne, nažalost ne. Dobro čuo pitanje, znači riječ je o 2700 ljudi od tako. Na što se odnosi? To se odnosi na povezana i na ovisna društva. Dakle, sva društva kreću u restrukturiranje. Dakle, one koji idu u privatizaciju moraju biti sa restrukturiranjem, jer o njihovoj poslovnom statusu će ovisiti interes potencijalnih
univerzalna društva i na 15 ovisnih društava koja su vlasništvo tih poduzetnika. Da li se mi pitaju da li se to odnosi na ovih 12.000 i nešto Svih 17.000, na 17.000. Kaže, ukupan broj zaposlenih u HŽ Holdingu s ovisnim društvima iznosi 17.482 zaposlena. Dakle, to su društva HŽ Holdinga i ovisna društva. Ukupno, dakle, mi razgovaramo o kretanju, što bi stavio bitno smanjenju broja zaposlenih do konca ove godine, to je do početka sljedeće. Dakle, govorimo 2700 osoba koji izlazi, dakle, iz društva HŽ Holdinga i ovisnih društava. Kao što ste vidjeli u prezentaciji, jedan dio tih društava se pripaja, dakle, bilo HŽ Putničko, bilo HŽ Infrastrukturu. Zato je i na slajdovima u jednom trenutku, dakle, pokazan porast broja zaposlenih koji onda nakon toga rapidno pada. Pa, pod pretpostavkom, dakle, da je najviša otpremnina 160.000 kuna bruto, otprilike se očekuje 400-420 milijuna kuna da bi bio iznos otpremnina, poticajnih otpremnina. Međutim, nisu samo poticajne otpremnine, znači zbrinjavanje viška zaposlenih, imamo željeznički fond koji kroz period od 3 godine ljudi koji pređu od njega dobivaju bruto plaću od 5.000 kuna, kada govorimo o bruto plaći, koja stoje u tom fondu na raspolaganju u slučaju bilo kakvih potreba unutar bilo kojeg poduzeća u sustavu. Svi su kolege rekli da smanjenje broja zaposlenika kroz razdoblje, dakle do kraja razdoblja, a od 2013. godine je u ovisnosti o obujmu i dinamici investicija, odnosno ulaganja u modernizaciju tehnologije. Mi imamo, nažalost, kao što su rekli kolege, vozni park koji stavi preko 30 godina, imamo preko oko 2000 km neremontiranih pruga, brzine padaju prosječno po 10% godišnje. To vam samo govori da ukoliko nema ulaganja u modernizaciju, onda teško da će moći biti nekakvih viškova kroz razvoj. Cijela priča je bazirana na izrazito paušalnim, odnosno vrlo je nepripremljena da bi se u javnost s njom uopće izašlo. Neću ulaziti samo u raspravu, nema veze jedno s drugim. Treba postojati strategija da bi se provodilo restrukturiranje. Ovdje je samo golo otpuštanje i oni žele otpustiti i to je osnovna namjera. Mi to sigurno nećemo sa sindikalne strane pratiti iskrštenih ruku. Neću ulaziti samo u raspravu, nema veze jedno s drugim.